Voditeljka Bojana Janković, bivša Nikolić, koja se proslavila kao voditeljka Pinkove kultne emisije City, pronađena je mrtva u jednom stanu u Beogradu. Bivša voditeljka emisije City na Pink televiziji, Bojana Janković, bivša Nikolić, pronađena je mrtva u stanu u Beogradu. Razlog smrti poznate voditeljke još uvijek nije poznat, a sada se oglasila i njena porodica. Porodica potvrđuje da je Bojana iznenada preminula danas i iako razumeju da je ona medijima zanimljiva ličnost, oni pozivaju sve medije da se ponašaju u skladu sa svojom etikom, da poštuju svoju koleginicu i da puste porodicu i Bojanu da u miru odbole ove teške momente, stoji u saopštenju porodice.